I sutra na sudnjem danu, kao što ćemo se mi ljudi obračunavati, nagrađivati ili kažnjavati, isto tako i džini. I oni će se nagrađivati i kažnjavati jer će biti vjernika i također bit će nevjernika, bit će prkosnika i nađija. Nalazimo u hadisima nešto od njihovog izgleda. Kakav je njihov izgled? Nalazimo. Nalazimo u Kur'anu, je li tako, da će hrana stanovnika džehennema biti zekun, čiji je izgled poput šeitanskih glava. Bismillahirrahmanirrahim. Draga braćo i cijene sestre, assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. I ovaj put imamo čast da vam ispred udruženja Svjetlo predstavimo našeg uvaženog gosta, profesora Hajrudina Tahira Ahmetovića. Profesor je završio Islamski fakultet u Medini, gradu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na odsjeku dave i akaida. Profesor će nam se obratiti na temu urok, sihr i džinski napad. Profesore, budu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbal alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu dželle vala. Neka je njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i doliko je. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu dželle vala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah dželle vala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah dželle vala sveznajući, svemogući i mudri. Kao što ste čuli, draga braćo i poštovane sestre, tema je široka. Urok, sihr, džinski napad, kako se zaštititi od svega toga ili ukoliko obolimo, kako se liječiti od svega toga. Pokušat ću da ne odužim pa da vam ne dosadim, ali isto tako ni da mnogo skratim pa da vas bez koristi ostavim. Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi Kur'an i Kerimu na mnogim mjestima spominje šeitansko neprijateljevanje prema čovjeku. Šeitan nastoji da čovjeka odvrati s pravog puta. Pokornost je Allahu dželle vala. On je u zabludi i želi da ljude odvede s pravog puta da budu zajedno s njim u zabludi. Koristi mnoge metode, mnoge načine. Između ostalih jesu dakle i ove bolesti koje on izaziva direktno ili indirektno putem svojih sljedbenika, pomoćnika. Mnogo je tih bolesti koje izaziva šejtan. Kod nas najčešće jesu ove spomenute: urok, sihr i ulazak džina u čovjeka. Ulazak šeitana u čovjeka zatim izaziva mnoge bolesti. Vidjet ćemo i učenjaci, čak i doktori, liječnici iz oblasti medicine potvrdili su te bolesti. I ove su bolesti najrasprostranjenije kod nas. Kada bismo otišli u duševnu bolnicu i počeli učiti samo rukju, vidjeli bismo da 95% ljudi obolilo je od toga, a ne od onoga zbog čega su ih, kako oni misle, smjestili tamo. Dakle, većinu ovih bolesti izazivaju šeitani. I ukoliko čovjek hoće da se liječi, mora prije svega da vjeruje da šeitani postoje. Allah subhanahu wa ta'ala također u Kur'anu mnogo govori o njima. Došli su kategorični kur'anski ajeti, došli su jasni vjerodostojni hadisi o postojanju džina.
Kao što vam je poznato, na mnogim mjestima u Kur'anu Allah dželle vala spominje da ih je stvorio od vatre. Kako kaže Ibn Abbas i kasnije drugi komentatori Allahove knjige, od vrhova vatre, od vrhova plamena, pomiješanih sa crnilom, sa crnim dimom. I dosta nam je dokaza da džini postoje, da šeitani postoje, riječi Allaha dželle vala: "Vama halaqtul džinna wal insa illa lijabudun." Nisam stvorio ni jednog džina, ni jednog čovjeka osim da me obožavaju. Allah je dakle zasigurno, kao što je nas, vidimo sebe, stvorio nas, isto tako Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je i džine. Međutim, zovu se džinima, zato što su nevidljivi. I to ne znači, draga braćo i cijenine sestre, što ne vidimo, da u to ne vjerujemo. Ne. Mi vjerujemo u mnoge stvari koje ne vidimo, tiču se nas. Ne vidimo razum, ali kažemo da smo jedni, za druge kažemo da smo razumni i mnogo šta drugo. Isto tako moramo vjerovati u džine. Džini postoje i džini ne žive tamo negdje, već džini žive među nama. Tu su oko nas. Spomenut ćemo nešto od mjesta gdje se oni spominju, gdje se nalaze. Dakle, oni zasigurno postoje. Allah subhanahu wa ta'ala je stvorio, nazivaju se džinima zato što su skriveni. Kao što se džennet zove džennetom, dakle pogledajte, ima sličan korijen, zato što je džennet skriven. Plod u majčinom stomaku naziva se u arapskom jeziku dženin, zato što je skriven, ne vidimo ga. Džunne, evo sad dakle ide nam mjesec Ramazan, jel tako kaže se u hadisu, asawmu džunne, post je štit, za štit se kaže džunne, dakle ono što čovjeka štiti, za čega se čovjek sklanja, zaklanja, ne vidi se čovjek. Dakle, džini se ne vide. Postoji. Mimo ljudi, meleka, postoje i džini. Allah je stvorio kao što je stvorio i nas zbog te zadaće. Da obožavamo Allaha dželle vala jednog i jedinog. Od džina, kao i od ljudi, ima vjernika, ima nevjernika. I sutra na sudnjem danu, kao što ćemo se mi ljudi obračunavati, nagrađivati ili kažnjavati, isto tako i džini. I oni će se nagrađivati i kažnjavati jer će biti vjernika i također bit će nevjernika, bit će prkosnika i nađija. Žive kao što i ljudi žive i umiru kao što i ljudi umiru. Koliko žive? O tome nema jasnog teksta, niti u Kur'anu, niti u vjerodostojnom hadisu. Spominje se samo za Iblisa. Da će ga Allah dželle vala ostaviti do sudnjega dana, do proživljenja, nakon sudnjega dana. Kada nastupi sudnji dan, kao što je poznato iz hadisa, nakon izvjesnog vremena, došlo je u hadisu 40, čega? Dana, mjeseci i godina nije nam poznato. Nakon 40, Allah subhanahu wa ta'ala daće da se puhne ponovo u sur, u rog i srafil da puhne i bit ćemo svi proživljeni. Do tog momenta Allah dželle vala će ostaviti Iblisa, ali ostali šeitani, njegovi pomoćnici, dokada žive, niko to ne može ustvrditi, to je gajb. Vjerujemo da žive, vjerujemo da umiru kao što i svi mi umiremo, žive na zemlji, kullu men alejha fan, ili tako? Došlo je u suri Ar-Rahman, sve što je na zemlji umrijeće. Dakle, prije ili kasnije i oni će umrijeti kao i mi. Nalazimo u hadisima nešto od njihovog izgleda. Kakav je njihov izgled? Nalazimo. Nalazimo u Kur'anu, ili tako, da će hrana stanovnika džehennema biti zekum, čiji je izgled poput šeitanskih glava. Nalazimo u vjerodostojnom hadisu kod imama Muslima da kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: nemojte klanjati prilikom izlaska sunca i prilikom zalaska sunca. Onda, baš onog trenutka kada sunce izlazi i kada zalazi, jer tada sunce izlazi i zalazi između dva šeitanska roga. Dakle, nalazimo u vjerodostojnom hadisu kod imama Muslima da šeitan ima rogove i slično. Jeli, nalazimo nešto od opisa. Ostale opise nemoguće je potvrditi. Hrane se vjernici, džini. Hrane se kostima. Nevjernici, džini, hrane se svim onim što nije zaklano u ime Allaha dželle vala. Zato dobro pazimo kakvo je meso i mi jedemo. Je li zaklano u ime Allaha i kako je zaklano? Ukoliko se jede meso koje nije zaklano radi Allaha ili nije zaklano kako treba, neko još s nama jede.
Dakle, to je njihova hrana. I također leševi, strvine i ostalo. Došlo je u hadisu da su džini vjernici upitali Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam šta je njihova hrana, pa je odgovorio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: vama pripada svaka kost nad kojom je spomenuto Allahovo ime. Dakle, oni se hrane kostima od mesa prilikom čijeg klanja je spomenuto Allahovo ime. Dok džini nevjernici hrane se mesom i hrane se svime, znači nije spomenuto Allahovo dželle veala ime. Kako je došlo u hadisu Ibn Abasa, u eseru Ibn Abasa, da je Iblis upitao Allaha dželle veala: gospodaru, svima si propisao nafaku, opskrbu, šta je moja nafaka? Svim stvorenjima. Jel tako? Allah dželle veala kaže: "Vama min dabbetin fil ardi illa alallahi rizquha." Nema ničega da se kreće po zemlji, a da nije njegova opskrba kod Allaha. Allah se obavezao da će ga hraniti. Pa pita Iblis: šta je moja hrana? Čim se ja hranim? Odgovorio je Allah dželle veala: ono pri čemu nije spomenuto moje ime. Dakle, stanuju među nama, na zemlji. Nisu tamo negdje daleko. I vidjet ćemo, dakle, ove bolesti, oni sve izazivaju ove bolesti. Lahko se možda sačuvati neprijatelja kojeg vidimo, pripremiti se, zaštititi od njega, liječiti se, kada ga upoznamo, kada znamo na šta sve je sposoban. Međutim, dakle, od ovoga svijeta kojeg ne vidimo, za zaštitu od njega, za liječenje od njegovih spletki, moramo se, dakle, posebno, jeli, podučiti tome. Pa dakle, od bolesti koje izazivaju jeste urok. Među nama prisutan i tekako. Urok. Najčešće biva okom. Poznato je kod našeg starijeg svijeta pogotovo. Urekao ga i slično. Poznato. Međutim, nije dakle jedino oko kojim čovjek uriče. Već dakle može i opisom. Jer je osnova uroka zadivljenost. Može dakle da dođe i od drage osobe da te urekne, zadivi se. Može babo da urekne svoje dijete. Zadivi se. Majka ga fino za petak, za džumu kupala, dotjerala, izleti pred babu, babo se zadivi, može da ga urekne. Osnova uroka jeste zadivljenost. Može da dođe od dobre duše, ali češće dolazi od pogane duše. Dolazi dakle od pogane duše. Onaj koji želi da urekne drugoga, da umanji njegov imetak, da ga razboli i ostalo, dakle, zadivi se, divi se njegovim imetkom, divi se njegovim izgledom, a želi, dakle, ovo, da ga razboli, da mu umanji imetak i ostalo. Što je, dakle, poznato? O uroku govori i Kur'an, govore i hadisi, brojni hadisi, budući da je to opasna bolest. I većina bolesti prouzrokovana je upravo ovim, urokom i sihrom, upravo ovim pojavama, kao što ćemo čuti. Učenjaci, čak medicine, doktori i liječnici spominju određene bolesti koje izaziva urok. Allah subhanahu wa ta'ala u 51. ajetu, predzadnjem ajetu sure Al-Qalam, kaže: "Wa iyyakadu alladhina kafaru layuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun." Obraća se Muhammedu alejhi salatu vesselam i kaže: "Skoro da te oni nevjernici obore svojim pogledima kada slušaju učenje, tvoje učenje Kur'ana i govore on je ludak. Skoro da te obore svojim pogledima." Kada bismo se vratili na tefsir, komentar ovoga ajeta, vidjeli bismo. Ibn Abbas kaže, to jest oni žele da te ureknu svojim očima, zavide ti iz mržnje prema tebi i to bi postigli, oborili bi te svojim očima da nije Allahove dželle veala zaštite i čuvanja kojim te štiti. I svi drugi komentatori, kada komentarišu ovaj ajet, kažu da se misli bi absarihim, da ga dakle ureknu svojim očima. Nevjernici. Zatim, poznato vam je kazivanje u suri Jusuf, kada je nestao Jusuf alejhi selam, pa zatim nakon njega Jakubu nestao i drugi sin Benjamin, pa šalje svojih preostalih 10 sinova u potragu Jusufa i Benjamina. Šalje ih u Misr. Pa im kaže: وَقَالَ يَا بَنِيَّ لَا تَدْخُلُوا مِنْ بَابٍ وَاحِدٍ وَدْخُلُوا مِنْ أَبْوَابٍ مُتَفَرِّقَةٍ. O sinovi, nemojte ulaziti svi na jedna vrata.
Tada u to vrijeme Misr imao je mnogo kapija. Nemojte ulaziti na jednu kapiju, već jedan neka uđe na jednu, drugi na drugu. Kažu komentatori zbog čega? Zato što su mu sinovi bili lijepi, izuzetno lijepe građe, otmjeni mladići. Kada bi svi ušli na jedna vrata, ljudi bi se zadivili njihovim izgledom, postoji mogućnost da bi ih urekli. I drugi kuranski ajeti koji govore o tome. Hadisi, što se kaže, la hasra laha, nema im broja koji govore o uroku zato što je urok prisutna, uveliko prisutna pojava. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatun u hadisu koga je šejh Albani ocijenio dobrim, urok uvodi čovjeka u kabur. Urok uvodi čovjeka u kabur, a devu dovodi pred lonac. Ta deva oboli, čovjek ne zna zbog čega je obolila i nema drugog načina kako da je spasi osim da je zakolje, iskuha, pojede. A čovjeka uvodi u kabur. Pa je došlo u drugom hadisu da kaže Allahov poslanik alejhi salatun, ništa više ljude ne uvodi u kabur nakon Allahove odredbe, Allahov kadera do urok. Pa kaže u trećem hadisu, urok se toliko može vezati za čovjeka, dakle da ga toliko pogodi urok da ga odvede na uzvišicu i da se čovjek baci sa uzvišice, s brda. Zatim, u hadisima stoji hadisu Ajše radijallahu ta'ala anha da je rekao Allahu poslanik alihi salatu wasalam, tražite kod Allaha utočište od uroka jer urok doista postoji. Urok postoji, urok je djelotvoran, utiče na čovjeka, tražite zaštitu kod Allaha dželle vala od toga. I u drugim hadisima, dakle, spominje se da je viđao dječicu kako su mršava, kako su sitna, kako ne napreduju, pa je pitao šta je to, jesu li gladna, imaju li šta jesti, je li to razlog? Jer vidjet ćemo, dakle, učenjaci i medicinari, liječnici kažu da ove bolesti mogu biti prouzrokovane, je li, drugim razlozima, ali i takako mogu biti prouzrokovani urokom, sihrom i džinskim napadom. Ukoliko prilikom učenja Kur'ana vidi se reakcija, onda je dakle to jedan od pokazatelja da je ta bolest uzrokovana prisustvom džina ili dakle sihra ili uroka. Pa dakle, govorili bi Allahom poslaniku alihi salzom, ne, imamo mi šta jesti, mi jedemo, imamo opskrbe, međutim, urok ih pogađa brzo. Urok ih pogađa brzo. I ono što je bitno napomenuti svima nama, pogotovo dakle mladićima i djevojkama, a pogotovo djevojkama, ja vjerujem da nisu naše sestre baš takve, ali ne bi trebalo praviti izuzetka. Kao što postoji urok ljudski, postoji džinski urok. I opet kažem, od čovjeka je lakše se zaštititi. Evo, čućete neke pokazatelje urokljivca. Kako prepoznati čovjeka koji je urokljiv? I to se u našem narodu, starijem, pričali su nam dede, nene, osoba kad dođe samo dok pogleda u dijete, urekne ga. Znalo se za osobe koje su urokljive, koje uriču. I lako se sačuvati takve osobe. Međutim, od džina, kao što kaže Ibnul Kajim, i znaj, Allah ti se smilovao da postoje dvije vrste uroka. Ljudski urok i džinski urok. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je tražio zaštitu od džinskih očiju. I također preporučio nam je kada ulazimo u nužnik, ekremakumullah, da proučimo bismilu, jer je bismila zaštita, pregrada između džinskog pogleda i stidnog mjesta, čovjekovog stidnog mjesta. Dakle, džini uriču. Šta se dešava kod djevojki kada žele da izađu na večer, evo ljetno vrijeme, bulevar, čaršija, korzo, a pred ogledalom stoje satima i satima, dotjeravaju se. I vrlo lahko ih džini uriču. Vrlo lahko ih džini uriču. I vidjet ćemo, jedan od razloga ulaska šeitana, džina u čovjeka jeste zaljubljenost dotičnom osobom. Da se zaljubi. Da se džin zaljubi. I oni koji se bave liječenjem, učenjem Kur'ana, učenjem šerijatske rukije, koji daju sebi slobode pa razgovaraju sa džinima kad se javi, kaže, neću ja da izađem iz nje jer ja je volim. I poznato je da takve osobe upoznaju mladića jednog, drugog, trećeg, nikako da se udaju. Zato što taj koji je ušao u nju, zaljubio se u nju, počesto dakle zbog njene šminke, zbog njenog sjedenja pred ogledalom satima. Simptomi, neki od simptoma uroka. Velika tjeskoba u prsima.
neprestana glavobolja čiji se intenzitet povećava prilikom učenja Kur'ana. Kod slabih osoba odmah kažu nemoj učiti Kur'an, teško mi. To šetan, dakle, upravo želi. Dakle, kada osjećaš glavobolju prilikom učenja Kur'ana, onda znaj da je to jedan od simptoma ili uroka, ili sihra, ili džinskog napada. Velika povišena temperatura, znojenje, narošto po leđima, narošto po donjem dijelu leđa. Zatim velika bol u ekstremitetima. Upadljivo, neprestano zijevanje. Toliko zijeva da maltene suze idu na oči. Zatim da se puštaju neartikulisani glasovi prilikom zijevanja. Lupanje, ubrzano lupanje srca, slabost u mišićima, prevelika lijenost, toliko da čovjek misli da ne može ništa raditi. Nije sposoban ni za šta. Zatim pojava modrica, pojava crvenila ili crnila, počesto na nogama, nema nikakvog razloga. Ode se doktorima, ode se liječnicima, oni ne mogu da otkriju zbog čega se pojavljuju određene masnice na tijelu, a to može da bude, dakle, razlog toga može da bude urok. Kažu učenjaci koji se bave ovom problematikom i također potvrđeno je od strane liječnika da urok izaziva, dakle, opasne bolesti. Izaziva pojedine vrste kancera. Urok. I sihr. 95% uzrok raka jeste sihr. 95%. Znajte dobro. Pa onaj koji želi da se liječi, neka ustrajava učenju šerijatske ruke. Neka se poduči koje ajete treba učiti, neka uči ih često, neka se osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala. Neće imati vremena da govorimo o ruki, možda je to, dakle, najbitnije pitanje od svih ovih, ali podučite se, tražite. Najbolja rukja jeste čvrst oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala. Počesto mi, evo, kada poslušamo ove neke simptome, pa kažemo, pa vala, mnogo toga ima kod mene. Gdje je izlaz? Šta da radim? Šta da učim? Nisam sposoban. Odo, pokucam na jedna vrata, na druga, na treća. Znajmo, Allah nam se svima smilovao. Prije svega, od pokazatelja naše ljubavi prema Allahu dželle vale jeste da volimo njegovu knjigu. Da volimo njegovu knjigu, Kur'an i Kerim. Pa zbog toga, prije svega trebamo učiti Kur'an i Kerim da bismo dokazali sebi da volimo Allah. Kao što kaže Osman radijallahu ta'ala, da su nam srca čista, nikada se ne bismo mogli zasititi Allahovog govora. Ne bismo prestali sa učenjem Kur'ana. Allah je objavio Kur'an da po njemu živimo. Nije Allah objavio Kur'an samo da učimo. Samo jeste velika nagrada za svaki proučeni harf. Kao što nam je poznato, jedan harf proučimo, imamo 10 sevapa. Jedan harf proučimo, imamo 10 sevapa. Čini mi se prošli puta ovdje da sam spominjao, jel tako, u suri Al-Fatiha koliko imamo harfova? 150 harfova. Proučimo suru Al-Fatiha za pola minute, 1500 sevapa. Ko uči malo bolje Kur'an sa teđvidom, prouči stranicu za 2-3 minute. Kažu, prosječno na stranici ima 2000 harfova. Za 2 minute 20.000 sevapa. Jeste. To nagrada. I zbog toga treba učiti. Međutim, nije to samo cilj objave Kur'ana. Nije cilj da se hatma u Ramazanu jedna, druga ili koliko već prouči ili tokom godine. Allah je objavio Kur'an da se uči, izučava, proučava, izvlače pouke i poruke da se radi po njemu. Na mnogim mjestima Allah kaže afala yatadabbarun al-Qur'an. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Zašto ne razmisle? Zašto ne uzimaju pouku? Zatim, nakon toga, učimo Kur'an i trebamo se naučiti arapskom pismu. Učimo tako latinicu, ćirilicu, pisano, štampano, malo, veliko. U arapskom jeziku nema ništa. 28 harfova, manje od 30. Nema pisanog, nema štampanog, nema velikog, nema malog. 28 harfova. Trebamo se naučiti i kako bismo se liječili. A ne kucali na jedna, druga, peta, deseta, stota vrata. Kod naših prethodnika, zlatnih generacija, prvih generacija, nije bilo poznato da čovjek otvori vrata, otvori kućna vrata i kaže bujrum, kogod je bolestan, neka dolazi. Danas toga imamo. Neki opravdavaju sa ovim proširenim bolestima, sa sihrom, da je toliko proširen, pa hajde otvori, pomozi ljudima. Jeste, u jednu ruku to je pomaganje, ali u drugu ruku u tome indirektno odvraćanje ljudi od učenja Kur'ana. Kada ja znam
da tamo neko je otvorio vrata u svaka doba, nazovem ga, primit će me, proučit će mi rukju, meni će biti lakše, kada ću se ja podučiti Kur'an? Zato ashabi nisu liječili, nisu učili Kur'an, već bi govorili bolesniku, prouči to, te kur'anske ajete uči. Čak su učili životinjama. Pa mi ne možemo da naučimo kur'anske ajete na pamet, nije to mnogo. Jeste, cijeli Kur'an je lijek, ali imaju kroz praksu određeni kur'anski ajeti potvrđeni koji se uče za ovu bolest i slično. Nije ih mnogo, mogu se naučiti. Mi smo bolesni, nama treba lijek. Pa trebam da se podučim tome, jel tako? Kada mi počesto, kada se razbolimo, odemo, tražimo lijeka svugdje, odemo u jednu apoteku, drugu, kod jednog doktora, kod trećeg, kupujemo, trošimo novac, pa možemo se podučiti i Kur'anu i ovim kur'anskim ajetima. Kada su naši prethodnici učili životinjama, učili, upadne jahalica, konj, kao što se prenosi od Ibn Mes'uda radijallahu ta'ala, da je jedne prilike podučavao svoje učenike Kur'anu, kao što je poznato, Ibn Mes'ud je jedan od ashaba koji je dobro poznavao Kur'an i Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, onaj koji želi da uči Kur'an kako je Kur'an objavljen, neka ga uči kako ga uči Ibn Ubi Abd, Abdullah Ibn Mes'ud, tako ga je zvao poslanik alejhi salatu vesselam. Pa jedne prilike dok je podučavao svoje učenike, došla je sluškinja jednog od tih učenika, pa je rekao, požuri, traži vidara, traži liječnika, jahalica, konj ti je upao u nesvijest. Kaže Ibn Mesud, nemoj ići tražiti nikoga, nego otiđi do njega, na desno uho prouči ovo, na lijevo prouči ovo. Pa je otišao, proučio i konj je ustao. Nalazimo u suri Kehf, jel tako? Kada ulaze dvojica prijatelja, jedan koji je imao dvije bašće, dva bostane, jel, dvije bašće, pa se zadivio. Pa je rekao, zašto se diviš, zašto nisi rekao, maša Allah, la hawla la kuvvete illa billah. Dakle, kada se uči za dunjaluk, za stvari, za auto, možeš da učiš, zašto da ne naučiš za sebe. Pa dakle, podučimo se Kur'anu i zbog toga učimo sebi rukju, tražimo sebi lijeka, većina bolesti proizilazi dakle iz ovoga, iz uroka ili sihra. Dakle, kažu pojedine vrste kancera, tromboza, astma, paraliza, neplodnost, šećer, poremećen pritisak, poremećen mjesečni ciklus kod žena, pogotovo i neke mentalne bolesti. Neke od osobina urokljivca, urokljivac, dakle osoba koja uriče, kako prepoznati i bježati od te osobe? Jer jedna od metoda kako se zaštititi, ne izlagati se njemu. Malo spominje bereket. Kada bude zadivljen nečijim imetkom, ne kaže maša Allah te barak Allah. Kao što je dakle jedna od metoda kako se zaštititi uroka, jeste da se traži od ove osobe koja se prepozna po ovim pokazateljima, simptomima, da kaže maša Allah, la havla, la kuvvete illa billah. Ili da kaže tri puta Allahu akbar. Jer je Allah veći od toga čime se on zadivio i slično. Pa dakle, vidiš ga, divi se, vidiš ga, otvorio oči, upija maltene očima sve ono što je vidio, a ne traži bereketa od Allaha za taj imetak. Zatim malo spominje Allaha dok mnogo priča o imetku, opsjednut je dunjalukom, njegovim slastima i strastima. Primjećuješ ga kako dugo gleda u nešto, zuri, toliko da se pobojiš. Kad pogleda u tebe i gleda tako u tebe, je li upadljivo, je li pobojiš se? Mnogo je znatiželjan i stalno se raspituje. Često se žali na Allahovu odredbu, stalno se raspituje o dunjaluku i slično. Kako se zaštititi? Kratko govorim, na kraju ću spomenuti kako da zaštitimo sebe, svoju kuću i svoju djecu, svoju porodicu. Dakle, da učimo Kur'an, da učimo jutarnji i večernji zikr, da učimo zikr prije nego li zaspijemo, kada odemo noću na spavanje, da govorimo ove riječi, isto i mi, maša Allah, la havla la kuvvete illa billah, maša Allah, te barak Allah, da govorimo Allahu ekber, da smo stalno pod abdestom, ili slično, da se sklanjamo od takve osobe, ili da ne dotjeravamo se stalno, jeli, toliko. Kod našeg naroda je poznato da stave nešto, ne znam, ja sam sa sela, pa krava kad imaju dobru kravu, steonu kravu, treba da se oteli svježu kravi na rep, nešto crveno, ili negdje, da onaj koji uđe ne gleda u kravu kako je ona lijepa ili bilo šta od imetka, već da gleda dakle u ono crveno i slično. Ima to osnove. Međutim, problem je što se narod veže za tu krpu.
i misli dakle da ta krpa štiti. To je dakle jedan od razloga da samo se skrene pogled u rokljivca. Ali Allah taj koji štiti. Pa se prenosi od Osmana radijallahu ta'ala da je vidio dijete, izuzetno lijepo dijete, prelijepo dijete, pa je rekao obojite mu ovdje ovu rupicu na bradi. Malo stavite mu gari iz pepela, stavite mu. A ne gleda onaj koga vidi u njegovo lijepo lice, već da gleda unutar. Dakle, ima to osnove. Ali dakle, treba čovjek da vjeruje da je Allah taj koji liječi. Allah je taj koji štiti, a ne dakle ta tačka i ostalo. Kako se liječi urečeni? Postoje dvije metode. Ukoliko, dakle, ispostavi se da smo urečeni ili neko iz naše porodice, ako znamo koga je urekao, onda tražimo te osobe ili da se okupa ili da se abdesti kao što se abdesti za namaz. I da se sva ta voda kojom se on abdesti sakupi u posudu. Ili ukoliko se kupa, jeli, da se zatvori odvod da ne otiče. Potrebno je svu tu vodu sakupiti i tu vodu straga posuti po urečenoj osobi, po oboljeloj osobi. Kako je došlo u hadisu Sehla ibn Huneifa? Da ga je urekao jedan od ashaba. Sehla ibn Huneif je također ashab, kupao se, bio je otkriven do pasa, kupao se i pored njega je prošao drugi ashab i rekao do dan danas nisam vidio ovako lijepog insana, ovako lijepe kože. Odmah je pao u nesvijest. Odmah. To prenosi Suhejlov, Sehlov sin. Prenosi taj događaj. Pa su ga donijeli Allahovom poslaniku, alejhi selam, i odmah je pitao sumnjate li na nekoga? Jer je osnova, kad se razbolimo, da prvo učimo sebi Kur'an. A mi prvo pokucamo na sva vrata, na kraju nam neko kaže, pa trebao si rukju da proučiš. Osnova je odmah, dakle, da stavimo supruzi, dijetu, kome god, dijete ne spava, žena se porodi, dan, noć, dijete plače, mi idemo, tražimo, idemo, zapiši, idi ovo, idi ono, učimo ti, kul huvallahu ahad, kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, ajatul kursi, početak sure Al-Baqare, završetak sure Al-Baqare, prvu stranicu sure Al-Džin i slično. Učimo ti, prvo, pa ako se ispostavi da ne reaguje, onda idi traži drugog lijeka, traži kod liječnika, kod doktora. To je dakle osnova. Pa pita Allahov poslanika alejhi selam, sumnjate li u nekoga? Jeste li vidjeli nekoga? Pa kažu, prošao je Amir ibn Rabija i rekao tako i tako. I ovaj hadis imam brojne citate. Pa ga je pozvao poslanik alejhi selam i kaže, zašto jedan od vas želi da ubije svoga brata? Ha? Dokaz da urok može da ubije čovjeka. Zašto jedan od vas želi da ubije svoga brata? Zašto nisi rekao maša Allah te barakallah? Zašto nisi tražio bereketa za njega kada ti se on svidio, kada si vidio da je lijep insan? Pa je naredio Amir ibn Rabi da se abdesti kao što se abdesti za namaz. Sakupljena je sva ta voda i od straga posuta je na Sehla ibn Huneifa i ustao je i otišao u kući. Donijeli su ga, nije davao nikakve znakove, nije se micao uopšte, posle je ustao sam i otišao u kući. Pa ukoliko se zna koga je urekao, traži se od tog urokljivca da se abdesti ili okupa. Ako se ne zna, onda se uči rukja. Onda se uči rukja koja se uglavnom uči iza sihr. Zatim, dakle, sihr. Kod nas proširena pojava i tekako. I s jedne i s druge strane, je li tako? Dok jedni boluju, drugi se bogate. Ja znam ljude koji su bili u zatvorima i koji su rekli mi kada izađemo iz, i poznat čovjek danas, i odlaze iz Bosne i drugih država, ja kad izađem iz zatvora, ja znam čime ću se baviti. I bavi se ovi. Na tuđem jadu i čemeru. Dok jedni boluju, umiru, drugi se bogate, žive doista u prividnom rahatluku. Kao što ćemo čuti kakve stavove islamski učenjaci imaju o njima na osnovu jasnih kuranskih ajeta. Dakle, sihr jeste nešto što je skriveno, što je lukavo. Jer sihr se postavlja čovjeku, nema nikakvog direktnog kontakta sa oboljelom osobom. Nema direktnog kontakta sa oboljelom osobom. Sihrbaz, kada nekome pravi sihr, nema direktnog kontakta sa oboljelom osobom. Šalje šeitana, šalje džina da uđe u njega ili da mu se postavi sihr ovdje ili ondje. Jel tako, nalazimo kada oboli
neke osobe, pa se liječe, dođe čovjek u kuću koji uči rukju, nađe tamo negdje u zidu ukopan sihr, pod pragom, u ploči. Ko je mogao tu da donese? Počesto, jeli, na selu, u kućama, pod gredama, gore, pod crijepom i slično. Nemoguće da se neko popne. Dakle, sihr jeste nešto što je skriveno. Sličnu riječ nalazimo, ako Bog da, i doživjet ćemo uskoro, sehur. Sehur jeste skriveno, najkratak, jeli, period ujutro pred zoru. Dakle, sihr. I sihr je također stvaran. O njemu govore brojni kuranski ajeti. Govore, dakle, da je on stvaran. Je li tako? Jedna od zadnjih kuranskih sura, Allah subhanahu wa ta'ala naređuje nam da se utječemo u min šerri, nefasati fil uqad. Nefasati fil uqad. I utječem se, kako je prijevod? Utječem ti se, gospodaru, od koga? Od žena ili od muškaraca? Nefasat je pravilna ženska množina, je li tako? Koji znaju arapski jezik, ovo je pravilna ženska množina. Od onih žena koje uzle pušu. Kažu komentatori da je to svojstvenije ženama, ali znamo da ima, dakle, i sihirbaza, i ima ih sa zdravim zamutanim glavama, je li tako, sihirbaza. Ima, dakle, i muškaraca i žena. I sihr postoji, sihr je stvaran. Ne bi Allah dželle veala naredio da se utječemo od toga njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala, da on ne postoji, da njegovo, dakle, dejstvo nije stvarno. I poznat nam je 102. ajet sure El-Bekare na 16. stranici, jeli Kur'an i Kerima, zove se ajetu sihru. Ajet koji govori o sihru. Poduži ajet koji govori o sihru, odakle potiče sihr. Osnova sihra, odakle je, jeli? I tamo se, jeli, spominje da su se ljudi podučavali od dvojice, od Haruta i Maruta, kako će razdvojiti muškarca od žene. Kako će razdvojiti? Rastavljali su muškarca od žene. Dakle, taj sihr djeluje. Kako kaže Ibn Kudame, rahimahullahu ta'ala, sihr biva puhanjem u uzlove, izgovaranjem određenih riječi ili pisanjem tih riječi ili činjenjem određenih stvari koje djeluju na tijelo opsihranog, ili na njegovo srce, ili na njegov razum, bez direktnog dodira s njim. Sihr je stvaran, ima ga koji ubija, ima ga koji čovjeka obolijeva, razbolijeva, ima ga koji sprječava spolni odnos između čovjeka i žene, ima ga koji rastavlja čovjeka u žene, ima ga da jedno drugo zamrze ili jedno drugo zavole, kao što ćemo vidjeti, jeli, određene te vrste sihra. Dakle, sihr postoji. I kao što rekao, neki to zloupotrebljavaju. Međutim, opasno je baviti se ovim. Kao što je poznato, postoji razilaženje kod islamskih učenjaka da li je dozvoljeno sihr skinuti sihrom. Da li je dozvoljeno sihr skinuti sihrom? I većina učenjaka to zabranjuje. A pogotovo, dakle, da čovjek bavi se sihrom. Da postavlja sihr. Pa su svi, bez izuzetka, složni da je zabranjeno podučiti se sihru. Samo učenje sihra je zabranjeno. Vraćajući se na kuranski ajet, upravo ovaj 102. ajet sure El-Bekare, gdje su Harut i Marut govorili onima koji su se podučavali od njih sihru, doista smo mi iskušenje, fela tekfur, nemoj da ne vjeruješ. Pa kažu komentatori, vraćajući se na ovaj kuranski ajet, komentaršući ovaj kuranski ajet, da nemoguće je da se čovjek bavi sihrom, a da ne učini nevjerstvo. Nemoguće je da čovjek bude sihirbaz, a da bude i vjernik. Iman i sihr ne mogu se sastaviti u srcu jednog čovjeka. Zato svi, četverica imama, su složni da prema takvom treba postupiti na određeni način. Prema sihrbazu. Jer pravi toliko belaja i toliko nevolje ljudima i toliko jada im nanosi. Allahu poslanik alihi salatu sam kaže: klonite se 7 upropaštavajućih grijeha. Grijesi koji upropaštavaju čovjeku djela, sva dobra djela. Pa na prvom mjestu spominje širk, i poznato nam je da širk, smatranje Allahu dželle veala nekoga ravnim ili nekoga sličnim čovjeku, sva djela ruši. Nakon toga odmah Allahu poslanik alihi salatu sam spominje sihr. Odmah, nakon širka, odmah spominje sihr. Sihr čovjeku ruši djela. Pa kaže također, poznat vam je hadis, ko ode vračaru, gataru, sihrbazu i povjeruje ono što mu sihrbaz kaže, zanevjerovao je, zanijekao je ono s čime je došao Muhammed. Nećemo zalaziti u komentar ovoga hadisa. Hadis, tako je rekao poslanik alejhi selam, ko ode
pita sihrbaza i povjeruje ono što mu kaže sihrbaz, zanijekao je u ono s čime je došao Muhammed alejhiselam. Zato ni za živu glavu. Ne idimo tamo. To što je u hadisu ko ode pa samo pita, ne povjeruje, 40 dana mu se namaz ne prima. Mora klanjati. Ali nema nikakve koristi od svoga namaza 40 dana. Ode samo pita. I takav je slučaj sa horoskopima i ostalo. Ko ide tamo traži, pa makar ne povjeruje, vidi šta mi kažu. Ne povjeruju to. Dakle, bojat se da ova kazna se ne odnosi na takve. Ko samo ode i pita sihirbaza, ne povjeruje ono što mu kaže, 40 dana mu se namaz ne prima. Poslanik alejhiselam je rekao, ko hoće nek vjeruje, ko neće nek mu cvjeta cvijeće. Poslanik alejhiselam je to rekao. A onaj koji povjeruje, da mu je rekao, a počesto, kao što je poznato, evo sad ćemo vidjeti neke simptome, pokazatelje, kako prepoznati sihirbaza, pogoditi ime, pogoditi odakle si došao, šta si sve prošao u putu i onda čovjek kada to čuje, povjeruje u sve ostalo što mu kaže. Povjeruje, ali zanijeće u poslanicu Muhammeda alejhiselatu vesselam. Dakle, po čemu se prepoznaje sihrbaz? Kao što rekao, ima svakakvih. Pita bolesnika odmah za ime i za ime njegove majke. Sigurno ima neko da je išao. Tako. Sigurno ima neko da je išao i zna. Pa ga pita odmah za ime i ime njegove majke. Ne pita. Zna pitat za ime babe, jer niko u osnovi ne pita za ime babe. Ali da bi se prekrili, da ne bi rekao čovjek, evo ga sihrbaz, slušali smo tam predavanje ili pročitali negdje u knjizi, pita za ime majke, ali ovaj pita i za ime babe. Nije on sihrbaz. Pa zna upitati za ime babe da bi se sakrio, da bi se prekrio. U osnovi mora da pita za ime majke. Pita za ime majke. Pa traži nešto od bolesnika. Traži da mu bolesnik nešto donese od svoje odjeće. Košulju, majicu, potkošulju, maramicu. Ono što bolesnik, ta osoba, često nosi sa sobom. Ponekada traži od bolesnika da mu dođe sa određenom životinjom koja će se zaklati, pri čijem klanju neće biti spomenuto Allahovo ime. Svoje učenje otpočinje Kur'anom. Ali oni koji znaju Kur'an mogu nama, jel tako, učiti? Mi ne znamo Kur'an. Većina muslimana danas ne zna Kur'an, zato nam je stanje ovakvo. Otpočinju da bi zavarali muslimane, a tokom učenja onda ubacuju od sebe riječi. Kao što u onim zapisima, kada ih razmotate, ima negdje kur'anskih ajeta, ali između riječi u ajetu ima i harfova, ima i brojeva, ima i džinskih imena i ostalo. Pa da bi zavarali, da bi ljudi rekli, ovo je hođa, uči Kur'an, ljudi, šta vam je, nemojte ga napadati. On počne učiti Kur'an, ali poslije, dakle, i možete to naći na YouTube. Ovome sam javno govorio na mnogim mjestima, pa su skidali. Jer ima ih tamo odakle ja dolazim. Pa su skidali sa YouTube, ali mislim, dakle, da ima još na nekim mjestima, da se može pronaći. Uči, dakle, Kur'an i počne onda da ubacuje od sebe neke riječi. Zatim, daje bolesniku komad platna, zastor na kojem su iscrtane kocke i nešto u njima napisano. Ponekada traži od bolesnika da se izoluje određeni period, da se ne miješa s ljudima, da ne primiče se vodi, da ne koristi vodu, da se ne čisti vodom. Zatim, daje mu određene stvari da zakopa u zemlju, daje mu određene papire da ih zapali, jeli, pa da se nakadi tim dimom kada gore ti papiri. Zatim, obavještava bolesnika odakle dolazi, kao i razlogom, obavještava ga o razlogu zbog kojeg dolazi i slično. Obavještava bolesnika o njegovoj budućnosti. Neko zna, mimo Allaha dželle vala gajb, poslanici su znali samo ono što im Allah otkrije od gajba, od budućnosti. A nemoguće je da čovjek zna. Nemoguće je da bilo ko zna. Došlo je u hadisu, jeli, mnogi su ga zabilježili, da se šeitani, da se džini penju jedan na drugoga i prisluškuju prepisivanje Allahove odredbe za taj dan. Meleki kada prepisuju iz levhi mahfuza, pa čuju nešto i bivaju onda gađani od strane meleka, bivaju gađani zvijezdama, jel mi kažemo padalicama, bivaju gađani. Međutim, prenesu onu jednu riječ, jedan drugome prenesu. I dođe i kaže sihirbazu tu jednu riječ. I onda on kaže bolesniku tu jednu riječ, pogodi i bolesnik prihvati sve ostalo od njega.
Zato ako vam neko počne govoriti o sudbini, dođi mi da ti gatam i ostalo, da ti proriče sudbinu, znaj dakle da je to adu, Allahovo neprijatelj, to je iblis. Niko mimo Allaha dželle vala ne zna gajbu, šta će se desiti. Niko. Poslanicu znali, poslanici, najbolji ljudi, samo ono što im je Allah dželle vala omogućavao. Pomažu se džinima i šejtanima, to je osnova. Sihirbazi se pomažu džinima i šejtanima. Dakle, nemoguće je da te obavijesti. Ti došao iz Zenice u Gračanicu ili u Gradačac ili ne znam ti gdje. Dobo jug. Došao i on te obavijesti gdje si zastao, popio kahvu, povratio i ovo ono sve ti kaže. Kako? Pomaže se džinima i šejtanima. Oni ga obavještavaju. Prije toga on je morao njima da se pokori. Da čini dijela nevjerstva. I imaju ljudi, svjedoci koji su ih viđali kako ekremekumullah, čovjeku se naježi koža od toga, kako sjede u nužnicima i stavili Kur'an pod svoje noge. Vidjeli su svojim očima ljudi. I takvi su krepali, alhamdulillah. Takvi sihrbazi. Ulaze u nužnik, svece, u nužnik s Kur'anom i stavljaju ga pod noge. Moraju da čine ogavne stvari. Da jedu leševe, ono što je krepalo. Da bi šeitani posle služili njih. Pa dakle, osnova je da se služe džinima jeli, i šeitanima. I dakle, drugi pokazatelj nemam dakle, kad, da ih spomnim. Kažu prilikom jeli, liječenja, kada im odu ljudi nešto zapisu, nešto im prouče, bolesnici kažu istjerao sam džina, ubio sam džina. Zar je tako lahko ubiti džina? I dobro, ako si ubio, a ima džina koji su muslimani, šta ćemo onda? Tako dakle, da ove pokazatelje, ukoliko čujete da neko ima pri sebi bješte od njega, i dan i noć. Jer je rekao poslanik alejhi selam, ko povjeruje, zanijekao je u ono s čime je došao Muhammed alejhi selam. Dakle, ko proučava Kur'an i vjerodostojan sunnet, naiće na sljedeće vrste sihra. Sihr razdvajanja. Razdvajanja muža i supruge, sina, majke, oca, brata, sestre, poslovnih partnera, ljudi zavidni, muslimani napreduju, ide im posao dobro, postave im sihr, uriču ih. Dakle, jedna od vrsta sihra jeste sihr razdvajanja. U osnovi, prije svega, prvenstveni cilj ovog sihra jeste da se rastavi muž od žene. Jer je najveće zlo razoriti porodicu. Sa razaranjem porodice razara se i društvo i zajednica. Porodica je prva cigla društva. Od porodice se gradi društvo. Pa nevjernici žele da nam je društvo, da nam je zajednica nikakva. Pa kako nastoje ostvariti taj svoj cilj da nam razore društvo, zajednicu, da nam pokvare, kvareći nam porodicu. Poznat vam je dobro hadis u kojem se spominje da je prijestao šeitana na vodi i da odatle šalje svoju konjicu, svoje pomoćnike, pa se vraćaju nakon urađenog posla i on sluša raport, izvještaj, podnose, pa kaže jedan ja sam uradio to i to, kaže nisi ništa uradio. Drugi kaže ja sam uradio to i to, nisi ništa uradio. I tako iznose izvještaj, podnose izvještaj dok ne dođe jedan od njih i kaže nisam se odvojio od muškarca, od čovjeka, muške osobe, dok ga nisam razdvojio od njegove žene. Pa kaže ente en, ti si ti, ti si uradio najbolji posao, pa ga stavi pored sebe. Dakle, to im je najveći cilj. Jer sa razaranjem muslimanske porodice ruši se i muslimansko društvo. Ako imate strpljenja, neki od pokazatelja, nagla, iznenadna promjena stanja. Do juče se voljeli, danas se mrze. Ne mogu smisliti jedno drugo. Uveličavanje bračnih problema, makar bili i sitni. Sitni, ali ne mogu se smisliti. Hoće razvod braka, ne mogu više da žive. A kad odeš, saslušaš ih, trebaš im lizalo izvati jednom i drugom. Kod djeca. Kakve probleme čuješ? Ali dakle, zbog čega uveličavaju probleme? Zato što su pod utjecajem sihra. Gubljenje svake suosjećajnosti prema bračnom drugu, roditelju, poslovnom partneru. Izmjena muževog izgleda. Žena vidi muža u potpuno drugom izgledu. Šeitani to čine. Džini to čine. Pogotovo, nemamo dakle vremena da govorimo o ulasku džina u čovjeka, pogotovo kada uđe, to čini. Jeli? Zatim sihr ljubavi na drugoj strani. Ne može da se uda. Lijep, zgodan, imućan i ostalo. Ode tamo nekoj babi da baba svašta napravi, da
sihr mu poturi da se uda. Dakle, kao što ima sihr razdvajanja, ima dakle i sihr sastavljanja. Pa dakle, ne može joj čovjek smisliti. Bježi od nje kilometre. Nema šanse da se uda, da se oženi njome. Ali odjedan put. Vidiš njega i vidiš nju. Ma nisu jedno ni za drugo nikako. Ali se oženili. I on zna da je ne voli, ali nešto ga drži u braku s njom. Dakle, ima dakle sihr ljubavi. Zatim sihr priviđanja. Da se čovjeku priviđaju određene stvari. Nešto što je sitno, vidi krupnim, ogromnim, vidi kako se kreće, a ono u stvari stoji. Sihr ludila. Čovjek poludi od sihra. Kod nas, ne znam, znate, Tuzla, u Tuzli je bila kreka, duševna bolnica. Jedne prilike efendije na čelu s muftijom tadašnjim otišli su da ih posjete. Kreka je davno izmještena na drugo mjesto. Pa je uhvatio muftiju jedan od tih bolesnika, kažu, duševnih bolesnika, uhvatio ga za rukav i rekao, ti dobro znaš zbog čega smo mi ovdje. Nismo mi poludili. Ti dobro znaš koji je razlog naš ovdje. Ti kao efendija, ti kao koji učiš Kur'an. Znaš da se tim Kur'anom može liječiti. Mi smo zbog toga ovdje. Pa dakle, čovjek može poluditi od toga. I vidite ljude na ulici, zastanite malo, vidite ljude na ulici, pričaju sami sa sobom. Otiđimo, počnimo učiti Kur'an, pa ćeš vidjeti reakcije. Ljudi polude od sihra. Sihr usamljenosti, potištenosti, povlačenja u sebe. Ljudi se povlače u sebe. Izbjegavaju društvo. Najviše vremena vole provoditi sa sobom. Potišteni su i slično. Zatim sihr bolesti, sihr došaptavanja. Kod žena sihr krvarenja istihaza jeste dakle od džina, jeste od sihra istihaza. Kao što je došla sahabika Allahom poslaniku alejhi salam i požala se na isticanje krvi, da li dakle treba se sustegnuti od namaza, pa je rekao ne, to je dakle samo udarac od šejtana. Ta istihaza, to isticanje krvi, ogromno isticanje krvi nakon uobičajenog perioda, dakle menstruacije, kada se nastavi isticati krv, dakle istihaza, to je također od šeitana. I također ono što nalazimo u hadisima od vrsta sihra jeste sihr zapostavljanja ženitbe braka. I sve ove vrste sihra imaju simptome, pokazatelje. Nemam kad da vam govorim o tome. Kako se liječi sihr? Prije svega najbolje bi bilo zaštititi se. Kako se štititi? Učiti Kur'an, što više zikriti. To dakle ne garantuje ti da ti se neće napraviti sihr. Jer poslaniku alihi salatu wasalam je napravljen sihr. Kod Buharije, kod Muslima i kod drugih bilježi se taj hadis. Da mu je čovjek iz plemena Zurejk napravio sihr na češalj i vlasi kose. Da mu je napravio sihr. Kada je poslaniku alihi salatu wasalam napravljen sihr, onda svakome od nas, ako Allah bude htio, može se napraviti sihr. U čemu je poenta? Poenta je da ukoliko se čovjek pridržava vjere, ukoliko mnogo zikri, jutarnji, večernji zikr pogotovo, zikr pred spavanje, zikr kod ustajanja, ukoliko uči Kur'an, ukoliko je pod abdestu, ukoliko pogotovo uči suru El-Bekara, lakše će se izliječiti. Lakše će se izliječiti. Kod nas mnogi idu i liječe posljedice, ne liječe razlog. I mnogi koji se danas bave rukijom radi biznisa također, da zarade, liječe kod tebe posljedice, ne liječe razlog kod tebe. Neće ti reći moraš klanjati, moraš se pokriti. Jer žena kada izađe je nepokrivena, kako je došlo u hadisu, šeitan je s njom. Šeitan je uz nju. Uz nju. Jedan od razloga prilaska šeitana osobi, ženi, konkretno ovdje jeste nepokrivanje, nepokrivenost, mirisanje, štiklice i ostalo. Upadljiv izgled, šeitan je odmah uz nju. Neće reći moraš se pokriti. Hoćeš da ozdraviš, hoćeš da se koliko toliko zaštitiš, moraš se pokriti, moraš klanjati, moraš učiti Kur'an, moraš zikriti. To je zaštita. Dakle, onaj koji ustrajava učenju spomenutog, lakše će se izliječiti. Dočim onaj koji ništa od ovoga ne praktikuje, teško će se izliječiti. Ako se izliječi, izliječi će samo posljedicu. Razlog još uvijek postoji, ponovo će se vratiti. Zato, dakle, pridržavajmo se jutarnjeg i večernjeg zikra. Pridržavajmo se kada hoćemo da legnemo pod abdestom, da proučimo ajetul kursi. Jer je došlo, poznat vam je hadis, Ebu Hurere radijallahu ta'ala, da je tri noći hvatao lopova kako krade iz Bejtul Mala. Ebu Hurere je bio zadužen za državnu blagajnu, kasu.
tu se smještao zekat i ostalo. Čuvao, pa je tri noći dolazio čovjek, u ljudskom liku dakle. Čovjek je dolazio i krao. Prvi put kada je ufatio, rekao je, vodim te Allahom poslaniku alejhiselam. Kaže, nemoj, neću više. Pa ga je pustio. Međutim, ujutro povjerio sebu Hurajre Allahom poslaniku alejhiselam, rekao je, pitao ga prije svega poslanik, šta je uradio tvoj sinoć, drug? Pa je mu je rekao da ga je pustio, kaže, slagao je, jer je on kezub, onaj koji mnogo laže, vratit će se opet. Pa se vratio i drugu noć i treću noć. Kada ga je uhvatio treću noć, gotovo je, kaže, nema više opravdanja, ne možeš više, kaže, podučit ću te nečemu, nemoj me voditi kod Allahovog poslanika. Pa kaže, nemoj nikada da zanoćiš, da ne proučiš ajetul kursi. Jer doista onaj koji prouči ajetul kursi na večer kada legne, imat će zaštitu od Allaha sve dok ne osvane. Pa je rekao Allahu poslanika alejhiselam četvrto jutro, istinu je rekao iako mnogo laže. Pa dakle, nemojmo nikada da zanoćimo, da ne proučimo ajetul kursi. Međutim, braću, mnogi će reći, pa ja učim Kur'an. Učim jutarnji, večernji zikr. Sve ovo mora da se uči sa ubjeđenjem. Moramo da znamo šta učimo. Ajetul kursi, da sada pitam prijevod da neko prouči i da prevede, ne vrijedi. Ne vrijedi što učimo Kur'an, a ne znamo šta učimo. Zato bolje malo, ali da smo u to ubijeđeni, da znamo sigurno šta učimo. Na takav način ćemo se zaštititi. Jeli, da učimo sve to. Pa ćemo, ako Bog da, jeli, postići zaštitu od svega toga. I dakle, ima još govora. Tema je iscrpna, kako zaštititi i svoju djecu, i svoju porodicu, svoju kuću, učenjem Kur'ana u kući. Došlo je u hadisu, kuća u kojoj se uči sura Al-Bekare, šeitan bježi iz nje. Nemojmo misliti da se ovdje u hadisu misli da pustimo tamo negdje učenje Kur'ana, da pustimo suru Al-Bekare, Menšavija ili Mešarija ili Sada, Al-Ghamidija, i da smo riješili svoj problem. Misli se dakle da mi učimo. Slušanje ruke sa CD-a ništa ne koristi. Moramo mi sebi učiti. Jer je došlo u hadisu da je Allah uz svoga roba, dakle sa podrškom, sa pomoći, kada on pokrene svoje usne spominjući Allaha. Tamo negdje da pustimo učenje Kur'ana u kući, a žena u kuhinji priprema salatu, paradajzi, krastavice, guli, ništa, ona se ne osvrće na Kur'an, takav Kur'an ne utiče na nju. Dakle, s čime se postiže zaštita kada mi učimo Kur'an? Pa trebamo učiti u kući. Nije uslov da ja moram sam da proučim suru Al-Baqara. Može i supruga, može i dijete. Možemo se podijeliti. Jedno prouči 20 stranica, drugo 20, treće 10 stranica i slično. Da se uči Kur'an. Da se sklone iz kuće, da se sklonu slike. Da se sklonu krstovi. A nama se pokušava na neprimjetljiv način da ubace krstovi. Na mnogo čemu, na tepisima, na seđadama, na mnogo čemu ćemo naći krstovi. Allahu poslanik alejhiselam nije ostavio ništa da nije uništio. Na čemu je bilo krst? Slike, zvono, jer meleki ne ulaze u takve kuće. Gdje su slike živih bića, svejedno, ljudi ili životinja. Jedan od pokazatelja sihirbaza jeste da u svojoj kući ima slike životinja. Dakle, meleki ne ulaze. Ako meleki ne ulaze, onda ulazi neko drugi. Pa mi kao da smo rekli džinima i šeitanima bujrom, puštajući muziku u svojim kućama, postavljajući zvona, kao crkvena zvona, postavljajući slike i ostalo. Od toga se moramo očistiti ako hoćemo se izliješiti. Akšam kada se spušta, kada nastupa akšam, djecu u kuću, jer tada dolaze šeitani. Tada posebno dolaze šeitani. Akšam, kada treba da nastupi, djecu u kuću. Kada prođe akšam, možete ih pustiti. Ali kada nastupa akšam, kada se spušta, onda dakle djecu treba pokupiti u kuću. Kao što učimo sebi, kada hoćemo leći, učimo i djeci ajetul kursiju. Kada ostavimo dijete u postelju, proučimo njemu ajetul kursiju, proučimo njemu sure Felek, Nas, Kul huvallahu ehad, potarimo ga po tijelu kao što potiremo i sebe. Također i svoju suprugu i ostalo. Tema je široka, opširna, ko je u mogućnosti, dakle, izašla je knjiga konkretno na ovu temu, detaljno. Ja sam pokušao u nekih 240 stranica da
smjestim u ovih 25 stranica i opet nisam mogao ni tih 25 stranica da vam kažem. Ostavio sam možda najbitnije pitanje, džinski napad. Kada džin ulazi u čovjeka? Ulazi, o tome govore kuranski ajeti, govore hadisi, postoje hadisi u kojima se spominje da je poslanik alejhiselam ustanovio da u ashabu Osmanu ibn Abil Asu postoji džin i rekao mu je izađi Allahov neprijatelju. Dakle, hadisi govore o tome, spominju se razlozi zbog kojih razloga džin ulazi, zbog naše velike srdžbe, kada se razljutimo, tada šeitan. Dakle, šeitan, sirbas pošalje šeitana džina da uđe u čovjeka. Međutim, kažu ljudi koji se bave ovom tematikom da je najteže džinu ući u čovjeka. Kada uđe, nije problem, ali da uđe je najteže. Jer ukoliko čovjek tada spomene Allaha, džin biva spržen, uništen, umire. Zato traži pogodnu priliku, situaciju kada će ući. Jedna od njih jeste srdžba, da se naljutimo. Čovjek kada izgubi razum, ne vlada sobom. Kad je brzoplet, brzoplet to žurba je od šeitana. Strah, kada se prepadne mnogo. Slično kao i srdžba. Zatim odavanje grijesima, zaborav na Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve su to prilike kada šeitan koristi da uđe u čovjeka. Kako se liječiti od toga? Liječiti se rukijom, učenjem Kur'ana, određenih kur'anskih ajeta. A najbolje je da se štitimo, da ustrajavamo u tome prije negoli obolimo. Ako obolimo, onda se liječimo i oslonimo se na Allaha. Ako i ne znamo učiti Kur'an, a moramo, znači zbog toga otići drugome, da nam drugi uči rukiju, ne smijemo vezati svoje srce za njega. Najbolje bi bilo da vjernik i vjernica koji su oboljeli, ne znaju Kur'an, da odu toj osobi i da jedan put, dva put odu i da im ta osoba, dakle koja uči, kaže prouči taj i taj ajet. Nauči, da mu napiše, uči taj i taj ajet. Jer osoba odlazeći, ima osoba koja odlaze svake sedmice, malte ne svaki drugi dan ide kod ovoga koji uči ruku i veže svoje srce za njega. I tada posebno šeitan iskorištava da uđe. Mi svoje srce moramo vezati za Allaha, od Allaha tražiti. U ovom hadisu u kojem se spominje sihr poslanika, alejhiselam, on je dugo noću klanjao, učio, tražio od Allaha lijek. Nije rekao Ajši, o Ajša, de mi uči. Već je molio on Allaha dželle vala da mu Allah dadne, da mu pokaže gdje je sihr smješten. Pa tako isto i mi. Oslonimo se na Allaha, tražimo podršku, pomoć od Allaha, tražimo od Allaha dželle vala lijeka. Vas Allah nagradi, halalte što sam odužio. Tema je ozbiljna i tekako prisutna kod nas. Ko želi sebi spas, uspjeh, neka traži sebi lijeka. Molim Allaha da nagradi našeg gosta najboljom nagradom koji se vas prisutne. Assalamu alaikum.